Komisija za Srebrenicu ocijenila je da se rad tima za provođenje istrage pred Haškim tribunalom u predmetu Srebrenica može posmatrati kritički jer se istraga nije odnosila na uzroke i dešavanja prije 11. jula 1995. godine, kao ni na krucijalne činjenice i dešavanja u vojnoj koloni tokom proboja 28. divizije takozvane armije BiH ka Tuzli. Nezavisna komisija utvrdila je da je Haški tribunal pogrešno tretirao pripadnike takozvane armije BiH i da je netačno utvrdio činjenično stanje. Značajan broj učesnika u koloni stradao je u borbama od nagaznih mina, u međusobnim obračunima i počinivši samoubistva. Pozicija tih osoba ne može se izjednačiti sa sudbinom zarobljenih. Navodi se da je prvi zadatak istražnog tima Haškog tribunala bio da utvrdi šta se desilo u Srebrenici nakon ulaska srpskih snaga u enklavu, ali da istražni tim nije obavljao detaljne intervjue, već se u odabiru ključnih svjedoka oslanjao primarno na podršku bošnjačke policije i bošnjačke obaveštene službe. Drugi mu je zadatak bio ekshumacija grobnica, prikupljanje materijalnih dokaza, pronalaženje i identifikacija nestalih osoba, a treći zadatak pronaći odgovorne za krivična djela. Međutim, navode u komisiji, istražni tim tužilaštva prikupljao je informacije iz transripata, radiokomunikacija koje je presrela armija BiH. Bošnjačkoj strani je trebalo dugo vremena, 2 godine, da dostavi te transkripte, pa komisija za Srebrenicu smatra da postoji mogućnost da su sadržaj transkripata mijenjani. Istražni tim Haškog tužilaštva nije provjeravao autentičnost transkripata, već ih je koristio u istrazi kao izvor visoke pouzdanosti. U nezavisnoj komisiji navode i da mogu sa velikom vjerovatnoćom pretpostaviti, uzimajući u obzir izjave svjedoka, da je kolona iz Srebrenice u proboju ka Tuzli brojala oko 12.500 ljudi i da se procjenjuje da je broj aktivnih pripadnika 28. divizije takozvane armije BiH nakon demilitarizacije Srebrenice iznosio između 5.700 i 6.200 boraca. Izjave očevidaca potvrđuju formiranje 2 kolone, civilne i vojne. Relevantni izvori, prvenstveno dokumenti vojne i civilne bezbjednosti Republike BiH i dokumenti Haškog tribunala, potvrđuju vojni status kolone, kao i da je ista vršila vojnu operaciju proboja iz okruženja. U izvještaju stoji da očevici navode da su pripadnici vojne policije zajedno sa komandantom 281. brigade 28. divizije takozvane armije BiH Zulfom Tursunovićem sprečavali vojno sposobne muškarce vojnike da samovoljno napuštaju grad 11. jula 95. i da se na ulicama Srebrenice pojavio vojni kurir sa porukom iz komande da se svi vojno sposobni naoruženi muškarci upute kroz šumu u pravcu sela Šušnjari na zborno mjesto, a civili ka bazi Ujedinjenih nacija u selu Potočari. U noćnim časovima oko ponoći između 11. i 12. jula 1995. godine izvršeno je postrojavanje brigada u sastavu 28. divizije Armije Republike BiH u selu Šušnjari. Čelo kolone je krenulo u proboj iz okruženja oko 1 čas 12. jula 1995. godine. U kratkim vremenskim intervalima u koloni po jedan krenule su i ostale brigade. Kolona je bila nekoliko kilometara duga. Prema izjavama očevidaca, začelje kolone krenulo je u proboj sa područja Ravnog Buljima 12. jula 1995. godine, oko 12 časova. Važan aspekt rekonstrukcije događaja, kako se naglašava, odnosi se na borbe koje su se vodile duž linije proboja 28. divizije takozvane armije BiH. U komisiji za Srebrenicu navode da je posebno značajno utvrditi okolnosti i načine stradanja učesnika u proboju, čemu istražni tim Haškog tužilaštva nije posvetio pažnju.